da je tehnička škola iz Gradiške najbolja u regionu, poznata je stvar. Ali kad se zna da je učenik drugog razreda ove škole, Kenan Mahmutagić, uz podršku vršnjaka Sandija Čolpe, napravio aplikaciju koja je ušla u top 5 aplikacija na državnom nivou, onda je sve kristalno jasno. Portal Moja Gradiška sa ponosom afirmiše mlade ljude i dobre primjere. Prvi smo tragom ovog uspjeha došli u tehničku školu. Naziv aplikacije je Be Healthy. Aplikacija ima razne savjetnike, podsjetnik za tablete, društvenu mrežu u kojoj korisnici mogu da razmjenjuju iskustva o bolestima, COVID-19 broj zaraženih, vježbe za mršavljenje, savjete za prevenciju bolesti i mnogo drugih funkcija. Kome je namijenjena? Aplikacija je namijenjena korisnicima svih uzrasta, ali malo je više dizajnirana za starije korisnike. Na kakav je odjek naišla na konkursu? Aplikacija je ušla u top 5 aplikacija u Bosni i Hercegovini na državnom MTLAP takmičenju. To nije prva aplikacija koja je nagrađena? Nagrađeno je i još ostali 4 aplikacije koje su uvrštene. Mislim na tvoje aplikacije koje si ti napravio? Da, pored toga ima i aplikacija Smart Easy Education koja je prošle godine bila namijenjena učenicima. Planova ima još? Naravno, planiramo još izraditi nekoliko aplikacija i komercionalnih i za ostale korisnike i namjeravamo napraviti nekoliko video igrica. Ko je bio uz tebe kada si radio ovu aplikaciju? Kada sam radio ovu aplikaciju, pomagao mi je moj drug iz osnovne škole, Sandi Čolpa, koji ide drugi razred CNC-a. Profesor, evo malo pa vaši učenici osvajaju nagrade. Tako je, naša škola je poznata po dobrom radu sa učenicima vezano za računare i programiranje. Ovaj put učenici su pravili mobilne aplikacije i na takmičenju su ušli u 5 najboljih aplikacija na nivou BiH. Znači, bila je aplikacija naše škole, znači Tehnička škola Gradiška, zatim elektroškola Doboj, gimnazija Mostar, gimnazija Banja Luka i mislim srednjoškolski centar Modrića. To je 5 škola, znači čiji su učenici se plasirali na regionalno takmičenje koje će obuhvatiti i škole iz Srbije i Crne Gore. Veoma je zanimljivo da u ovoj školi postoji kontinuitet kada su u pitanju nagrade učenika. Pa tako, ja mogu reći vezano za programiranje, znači naši učenici su do sada išli na 6 olimpijada iz programiranja, neke svjetske, neke balkanske, srednjoevropske i čak je naš učenik jednom prije, sad će već 2,5 godine, osvojio bronzanu medalju na balkanskoj olimpijadi u Rumuniji. U čemu je formula uspjeha, da li u dobrom profesorskom kadru, dobrim učenicima ili zbiru ambijenta, zbiru svega dobrog? Pa ja mislim da je zbir svega dobrog i naš jedan kontinuiran rad. Znači, dobri učenici koji hoće da uče, profesori koji se trude i stalan, kontinuiran rad. Znači, bit će nagrada i dalje? Pa mi se nadamo, ne može to niko garantovati, ali ako budemo radili, imamo pravo da se nadamo. Osim vas, koji su to još profesori u ovom predmetu? U predmetu je profesor Mladen Vidović i profesor Radovan Marjanović. Direktore, vaša škola je lider u mnogim oblastima. Pa mi se trudimo da kvalitetnim radom, da nabavkom kvalitetne opreme obezbedimo široka znanja i nadam se da uspijemo u tome. Ovdje nisu u pitanju samo uspjesi programera, već i drugih zanimanja. Jeste tako, naša škola je, da kažem, bila inicijator uvođenja do sada 2 zanimanja obrazovni sistem Republike Srpske, to je tehničar CNC tehnologija i tehničar za CNC obradu drveta i nastojimo, znači, da edukacijom nastavnog kadra, koji je u današnje vrijeme mlad nastavni kadar, sa nabavkom kvalitetne opreme i sa upisom djece koji imaju dobar ulazni faktor, obezbijedimo, znači, vrhunske rezultate. U sve to ide normalno i stalni kontinuirani rad na izmjenama nastavnih planova i programa, znači nastavimo da pružimo djeci kvalitetne nastavne sadržaje. Vaša škola je prva u regionu pružila ruku ka poslodavcima, zatim birou za zapošljavanje, lokalne vlasti i drugim faktorima? Pa jeste, kod nas u Gradišci se desilo to da smo imali podršku i lokalne zajednice, da smo imali kvalitetnu saradnju i sa
preduzećima koji su donirali mašine, da znači jednostavno stvoren je pozitivan ambijent, imamo potpisan ugovor sa 37 subjekata, od toga 5 u dualnom sistemu obrazovanja. Ostvarili smo kvalitetnu saradnju sa nevladnim organizacijom GIZ, preko vlade Švajcarske smo dobili isto tako kvalitetnu opremu. Sada nam prestaju u nekom periodu do maja mjeseca da kroz program prekogranične saradnje dobijemo CNC strug i robotsku ćeliju, što će znatno da podigne kvalitet rada u našoj školi, i vjerovatno ćemo pokušati u nekom periodu da nastojimo da radimo na tome da se uvede novo zanimanje tehničara za robotiku koje postoji u obrazovnom sistemu Srbije, a sada sa nabavkom te opreme se stvaraju uslovi za uvođenje tog novog zanimanja. Još jedno pitanje, šta ovaj uspjeh vaših učenika i profesora znači generalno za školu? Pa prije svega to je postrek dobrim đacima koji dolaze u našu školu, motiv našim učenicima koji ovdje pohađaju školu da još kvalitetnije rade, isto tako i nastavnom kadru da ozbiljno kao i do sada rade sa učenicima da bi postizali još bolje rezultate. Sve čestitke sjajnim učenicima Kenanu i Sandiju, ali i profesorima i rukovodstvu tehničke škole koja je postala istinski brend u oblasti obrazovanja.